الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، بسم الله دوشه دوشه ذا سيسيد وغاية كما وزيشنا الله عز وجل كعجاء. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بكرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. I kada Musa alejhi selam reče narodu svome Allah vam naređuje da zakoljete kravu, kažu je li ti to s nama šalu zbijaš? Kaže Allahu se utječem od toga da neznalica budem ili da budem od neznalica. Ovo je ajet u kome je uzvišeni Allah azzawajal spomenuo jedan događaj i nakon toga ajeti koji slijede vežu se za isti događaj u kome je uzvišeni Allah azzawajal naredio, znači ljudima od Benu Israila u vreme Musa alejhi selam da zakolju kravu. Naravno, kuranske priče imaju svoje poruke. Kuranske priče nisu obični govori koji se prepričavaju da bi ih ljudi slušali, da bi eventualno znali šta je bilo u prošlosti i da se tu sve završi. One imaju puno dublji i puno jači smisao od toga, a to je da ljudi koji slušaju te priče uzmu iz njih pouke. Jer su kuranske priče najljepše. Uzvišeni Allah kaže: "Nahnu nakussu alejke ahsanal qasas." Mi tebi objavljujemo najljepše priče. Kasas su riječi, priče koje su istinite. Kada imamo fethu na kafu, el kasas, to su istinite priče kojima je neistina strana. Ne može im prići neistina ni sa koje strane. A kad kažemo el kisas, e onda može biti i jedno, može biti i drugo. A sa fethom na kafu, znači to je istina puka koja se govori. Pa zato uzvišeni Allah kaže: "Nahnu nakussu alejke ahsanal qasas." A nije el qisas, nego el qasas, koje su znači istinite, koje su istinite. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara. Nakon toga, nakon ajeta, uzvišeni Allah kaže: "وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَارَتُمْ فِيهَا." A kada ste jedne prilike, kada ste ubili čovjeka, pa ste se oko toga raspravljali. Prvo je spomenuto Allah vam naređuje da zakoljete kravu, a potom se spominje da je ubijen čovjek. Pa je tilavet ili objava poredak došao, a nije po redu kako je bio slijed događaja: ubistvo krave, potom naređenje, ubistvo čovjeka, potom naređenje da se zakolje krava, nego je prvo spomenuto znači klanje krave. Iako je u značenju i u slijedu događaja prvo desilo se ubistvo. A postoji druga mogućnost, da je uzvišeni Allah naredio da se zakolje krava, pa da se onda desilo ubistvo. Pa da im je onda naređeno da jednim dijelom te krave šta? Udare. Ali ovo prvo će biti vjerovatnoća veća je da bude, znači ovo prvo što su spomenuli, to jeste da je prvo, jeli, da je samo redosled ovdje izmijenjen. Da je redosled ovdje izmijenjen, a u stvari, i to je poznato u Kur'anu, na više mjesta to se spominje, وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ. A kaže, ona je bila nošena valovima poput brda. Ko?
lađa Nuh alejhi selam. Onada Nuh ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya kam mana wa la takun ma'al kafirin. A pa je Nuh pozvao svoga sina i kaže: sinčiću, budi sa nama, nemoj biti sa onima koji ne vjeruju. Kaže, i lađa je krenula i nose je valovi poput brda, pa je pozvao sina. Je li tad pozvao sina? Pozvao ga je prije toga, definitivno. Pozvao ga je prije toga. Ali ovdje došlo, kaže se, وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَلْجِبَالِ وَنَادَ نُوحٌ ibnehu. Ue. A mi smo kazali kad ima ue, da to nije šta. Ne mora biti poredak. Poredak biva sa fe i thumme, a ne biva sa vau. Nema znači poredka. Pa je znači ovdje izmenjen, spomenuto je ono što je bilo prije, spomenuto je kasnije. Je li tako? Okale rkebu fiha bismillahi međrejha omursaha. I kaže, reče on, ukrcajte se u nju, u ime Allaha, neka plovi i neka pristane. Ovo je spomenuto nakon što je spomenuto uništenje naroda Nuhova. Je li prvo bilo uništenje, pa ove riječi, ili ove riječi pa uništenje? Šta mislite? Ili ne pazite? Ove riječi pa uništenje. Prvo su bile riječi. Naredba da se ukrcaju u lađu i da krenu. I onda je nakon toga bilo uništenje. Nije uništenje bilo dok je lađa bila na obali. Jel' tako? I oni bili među narodom. Nego su oni krenuli. Nakon je toga je poplava zadesila. Pa je izmijenjen šta? Poredak. I ta izmjena poredka ima svoj ovaj smisao i svoj cilj. Time se želi nešto. Međutim, znači, izmjena tog poredka nije šta? Nije strana ništa, znači kuranskim ili ajetima, odnosno događajima koji su bili u to jeli, odnosno događajima koji se govore i pričama koje spominju Kur'an. Inna Allahe je murukum, Allah vam naređuje. Ovdje je započeta ova naredba sa potvrdom inne, zaista vam Allah naređuje. Znači da izbijemo bilo kakvu šubhu, bilo kakvu sumnju. Allah vam naređuje. Inna Allahe. Allah vam naređuje, znači da zakoljete kravu. A naređenje povlači za sobom obavezu i dužni ste se pokoriti onome što traži vaš gospodar, jeli? Što traži od vas. I kaže, inna Allahe je murukum. Allah naređuje vama. Pa je obratio se cijeloj skupine, a nije šta? Jednom čovjeku. Nego vama kao kolektivu je naređeno da zakoljete, jeli? Da zakoljete kravu. Naravno, ovo je bilo za Benu Israil, ovo je bilo veliko iskušenje. I bilo je, i ovdje je bila jedna, pri njima je bila jedna nejasnoća. Kako to desilo se ubistvo i mi tražimo ubicu, a nama se naređuje da zakoljemo kravu. Pa nisu mogli pojmiti. Znači, nisu mogli uskladiti pitanje i odgovor. Ono što traže i ono što im se nudi ili što im se naređuje. Nisu to mogli, znači, nikako, nisu to nikako mogli pomiriti. Naravno, ovo neće svati razumjeti nego vjernik koji kaže se mi je na ova pana. Čuli smo i pokoravamo se. Svatio ja zašto je to tako, zašto je mudrost određenog propisa ili ne svatio, to nikakve veze nema sa mojom šta? Pokornošću. Ja se pokoravam u svakom slučaju. Ako znam, dobro došlo. Ako ne znam, to ništa kod mene šta? Ne mijenja, je li tako? Pa se znači uvijek je dužan da se pokori. Međutim, pogledajte kako je došao odgovor koji su oni tražili. Koji je obavijestio ko je ubica? Ubijen je obavijestio. Benu Israil neće prihvatiti da je poslanik došao, Musa ali sam rekao, ubio ga je taj i taj, tako mi je Allah objavio. Rekli, Musa, stvarno, Allah sačuva tebe. Takav naravno. Kraju su mu kazali, kada je zbijaš sa nama šalu, šegaš se sa nama. Pa uzvišeni Allah im nije dao odgovor preko poslanika njihovog, sallallahu alaihi wasallame, nego je dao im odgovor u kome nema nikakve sumnje, a to je da mrtvi ustane i kaže koga je ubio i da ponovo se vrati mrtav.
Jer to je narod koji drugačije ne prihvata. Narod ne vredi sa njim da ti njemu nešto, da on iz daleka nešto ovaj, ili preko poslanika, nikako. Kaže poslanik i kaže, Allah vam naređuje, kaže, ti to se šegaš sa nama. Pa je uzvišen Allah, znači i ovo ukazuje na milost uzvišenog Allaha prema kome? Prema Benu Israilu. Milost njegovu, znači, pored svi ti blagodat koje su imali, i tu je imali, znači, blagodat kada nešto traže, da ustane, znači, taj da ih obavijesti, tako da, bilo kako, znači, šubhu i sumnju po pitanju, jeli, toga izbio, jeli, svojih glava. Allah vam naređuje da zakoljete kravu. Klanje životinja u islamu imaju dva načina. Ima zebh, ima neh. Zebh je klanje kod grkljena. Ispod, znači, vilice donje odma. A imamo nehr, to je klanje, znači, na mjestu gdje se vrat utapa u prsa. To je kod životinja koji imaju duge vratove, poput deva. Biva, znači, klanje čega? Znači, niže. Jer je tu bliže srca i lakše ispumpa srce krv. Tako se deve kolju bez razilaženja. Zaveže se jedna noga u koljenu i ona stoji na jednoj prednjoj nozi samo. I onda se tako zakolje, tako da ne može, znači, ovaj, skočiti, jeli, na, i ne može povrijeti onda koje kolje. Jer deva je jako nezgodna, znači, i opasna u toj situaciji. Kraves, sitna stoka se kolje kod, znači, grla, kod donje vilice, bez razilaženja. Kod krava ima izbor. Može se jedno ili drugo. Ali je u Kur'anu spomenut zebeh. A to je klanje ispod donje šta? Vilice nije na dnu vrata. Je li u redu? Međutim, Ibnul Munzir kaže, islamski učenjaci su jedinstveni u mišljenju složni, da kada bi se obrnulo tamo tjeba gdje se kolje više, da se kolje niže ili obratno, kaže da je klanje ispravno. Samo se radi o boljem i prečem. A ne radi se o ispravno i neispravno. Pa je ovaj dozvoljeno, znači, jedno i drugo. I kada budemo došli do u suri Al-Ma'ide, illa ma zekeitum, osim onoga što prekoljete, o tome ćemo inša Allah govoriti više o propisima klanja i o uvjetima ispravnosti, znači klanja, bit će inša Allah više govora. Pa je njima ovdje naređeno da zakolju kravu, kažu neki učenjaci, između ostalih imam El Maordi, da iz svojih srca odstrane božanstvo koje su obožavali. Obožavali su kravu i onda im naređeno da kravu zakolju. Hoće li u njihovom srcu ostati ikakvog više ovaj posebnog gledanja na tu životinju, da bi ona mogla biti božanstvo? Neće, to je izlapilo, gotovo. Kako može biti božanstvo, a mi je zaklali, je li tako, za pojesti. Pa će, znači, time će, znači, očistiti svoja srca od lažnog božanstva kome su se, znači, klanjali, koga im je ukrasio Samir. Jeste. Pa je naređeno, znači, da zakolju, naređeno je da zakolju kravu. Bekara, riječ je od glagola bekara, bekara batnehu, rascijepio njegov stomak, razrezao. Od toga je krava dobila ime zato što krava rascijepljuje zemlju oranjem. Krava se koristi za oranje, je li tako? Kod nas se koristili volovi, je li tako? Da i ovi stari imali, je li tako? Volovi se koriste za šta? Za oranje. Ovi mlađi ne znaju. Ovi mlađi zapamtili da se zemlja ne ore. Toga nema, oni su to zapamtili. A stari znaju, znači, da su volovi korišteni za... A i krave se korište za... Za šta? Za oranje. I to uzvišeni Allah spominje u Kur'anu. U istoj ovoj priči. قال انه يكون انها بكره لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث وسلمت العشيه فيها kaže ona je krava, reče on, koja ne se biti istošena oranjem zemlje niti natapanjem usjeva. Pa se krava koristi za oranje,
Ne znam je li to kod nas kad bilo, da se krave koriste za oranje, volovi jesu, ali došlo u hadis kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik, sam rekao, da je jednoga dana vuk uzeo ovcu iz stada. Pa je trčao za njim ovaj čoban i oteo ovcu. Pa se okrenuo vuk prema njemu i kaže, kako ćeš ti onoga dana, dana zvijeri, kada mi budemo vladali, kaže, kad te ovce ne budu imalo drugog pastira nego mene, ja ću ih čuvati. Šta ćeš onda? I kaže, jedne prilike, kaže, čovjek jahao kravu, pa se, kaže, okrenula prema njemu i kazala, ja, kaže, nisam namijenjena za jahanje, nego za oranje. Nego za oranje. Kaže poslanik, u ovo vjerujem ja, i ovo vjeruje Abu Bekr, i ovo vjeruje Omer. A Abu Bekr i Omer nisu bili među ljudima. Pa je poslanik potvrdio, da u to vjeruju šta? Abu Bekr i Omer, ako nisu tu. Ali je rekao da se krava koristi za šta? Za oranje. Pa je od tog imena, ovaj, ima jedan učenjak, Bakir, Bakir, poznati učenjak, Abu Džafar, Muhammed ibn Ali, on je ovaj, od potomaka Ali radijallahu anhu, on je, šije ga smatruo jednim od nepogrešivih imama, on je veliki učenjak ehlu sunneta, on je nazvan tim imenom Bakir zato što je rascijepio znanje i prodro u njegovu suštinu. I zato je dobio ime Bakir sa Bekara. Ili Bekire je kod bila je nekad odjeća Bekire koja je odjeća razrezana i samo je žena nabaci na, je li tako, na ramena. Otvori ima za glavu, stavi je zato što je razrezana. Pa je od tog dobila šta? Bekara, inna Allahe, murukom en tezbahu Bekara. Bekara je dobila ime od toga, znači što rascepljuje zemlju, znači oranjem, odnosno je li tako, što ore. Koristi se za oranje. Ete tahidu na huzova. Kaže, zar ti se sa nama ismijavaš? Zar ti se sa nama ismijavaš? Ovo je došlo nakon riječi inna Allahe je murukum, Allah vam naređuje. Znači nije to došlo nešto, je bilo razgovor, priča, nekakav govor, kakav god da je bio od poslanika. Poslanik nije poslan da se ismijava sa ljudima. Kaže, zar se ti, kažu, zar se ti sa nama, zar se ti sa nama ismijavaš? Šta se ovdje u stvari desilo? Bio je čovjek od Benu Israila koji je bio bogat. Neki kažu da mu je bilo ime Amil. Uglavnom, kako god, to je iz Israilijata uzeto. Bio je bogat, a nije imao nasljednika. Osim svoga bratića. Pa je ome bratiću to dosadlo više, ovaj dugo ostao živjeti, nikada umrijeti. Ovaj nije to mogao čekati. I ubije ga. I onda ga uzme ga po noći i baci ga pred vrata jednog Israeličana. I ujutru ustali, kažu, aj, kaže, vi ste ga ubili. A, tako, ubica, on sad traži pravo, tako traži on, ovaj, ko će biti odgovoran mjesto njega. Pa je skoro došlo do rata između njih. Pa kažu, dobro, hajde zašto ratujemo? Kaže, tu ima poslanik među nama, Musa, hajde da ga upitam. Pa su došli i pitali Musa, salam, kaže, Musa, desilo se tako i tako. Kaže, Musa, Allah vam naređuje da zakuljete kravu. To je za njih, znači, bio šok. A to što oni šta prvo svojim razumima. A prvo razum uključi, ja to nikako ne kontam. A što ti to moraš kontat? Ko kaže da ti moraš to skontat? Ti se moraš pokoriti. I vidiš sigurno da je bilo kako je trebalo biti. Pa su kazali, ete tehidu na huzuva, jel ti se sa nama izigravaš, pa su time osu, ovaj, time su porekli ono što uzvišen Allah rekao i porekli objavu i porekli riječ Musa alaih selam. Poslanik je nemoguće da se ismijava sa propisima koji dođu. Oni su trebali prvo kazati, dobro Musa, ako već moraš pitati, moraš ti upitati. I onda kažeš Musa, Allah te poživio. De nam objasni kako ćemo mi to preko krave saznati ko je ubica. Nismo razumijeli, mi smo naš razum i plitki da razumimo, da nam pojasni. Ako već moraš pitati, evo. Najbolje da ne pitaš ništa, da se pokoriš. Pa da kažeš, moj razum je slab,
da to shvati, da razumije, a ne da govoriš mu sa ovo, zar ti se sa nama ismijavaš. Pa je, ovo je bilo, kažu neki učenjaci, prije kasame, prije nego što je došla kasama. Kasama je u islamu poznata kao, jeli, kada neko nekoga ubije, a nema jasnog dokaza da je ubio. Ali znaju ovi, znači rodbina ubijenog, treba da se zakune 50 zakletvi da je ubica ko? Taj. Pa se oni zakunu, pa ga onda ovi predaju toj rodbini, da li imaju oni pravo da učine odmazdu nad njim, ili ima pravo da traže krvarinu, to je razilaženje među učenjacima. Ako je namjerno ubistvo. Ako je ubistvo nehotično, to dobije samo krvarinu definitivno. Ali da li oni imaju pravo da oni njega isto tako ubiju, to je razilaženje među islamskim učenjacima veliko. I nisu jedinstveni u tom, nisu jedinstveni znači u tom pogledu. Međutim, mora biti među njima, mora biti nešto se zove eleus. A to je dokaz da je među njima postojalo nekakvo neprijateljstvo, nekakva prijetnja postojala. Mora biti nekakve indicije, nekakve moraju biti pokazatelji, naznake da je taj čovjek ubio šta? Dotiče osoba. Ne može biti tako nekakva optužba bez ikakvih prethodnih, znači događaja ili prijetnje koje su bile, ili neprijateljstva koje je vladalo među njima i slično tome. Pa se islamski učenjaci razilaze oko ove kisame. Znači, kako će se ona realizirati, jer vidite ovdje 50 zakletvi, koliko je to teško da vi nađete 50 zakletvi, 50 možete nekako kazati, kako to zakunost? Treba naći 50 ljudi koji će kazati jeste taj ga ubio. Dok 50 ljudi to potvrdi, znači oni su vidjeli da ovaj u društvu nema neprijatelja nego koga? Njega, i da niko ne stremi tome nego taj čovjek. Pa se 50, jer ponekad zakletva dobija svoju čvrstinu, dobija na svojoj težini, ako se ponovi. Evo ovdje, 50 puta. Kao što dobija težinu gdje? Kada je međusobno proklinjanje među supružnicima, jel tako? Treba ponoviti. 4 ili 5 puta, jel tako? Zakletva dobiva na svojoj težini kada je na posebnom mjestu. Posebno mjesto na kome je zakletva teška i vrijedna jeste kod mimbera poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili na mimberu. Da se čovjek zaklinje na mimberu poslanika ili pored mimbera, to je znači zakletva posebno teška jer je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koga je zabilježio Ahmed i Imam Ibn Mađi, isto tako imam Ibn Hibban i Ebu Davud i drugi, od Džabira radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko se zakune na mome mimberu, lažno, neka sebi pripremi mjesto u vatri. Taman se zakleo na svjež misvak. Taman slagao da bi svjež misvak dobio na mimberu poslanika, sasvim zato je čovjeku vatra. Jer na tom mjestu čovjek se ne smije zaklesti, jer to je mimber haka istine. I nakon toga da se čovjek tu zakune, to je problematično. Kao što je vrijeme zakletve isto opasno u određenom vremenu, ovo je mjesto. A vrijeme je poslije ikindije. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kod Buharije, de Buharije, kaže, trojicu Allah neće pogledati na sudnjem danu. Jedan od njih je čovjek koji se zakune poslije ikindije lažno da bi prodao robu. Kaže, kupio sam je po toliko i toliko, daj mi ti toliko. Ja sam platio 55, daj mi 58, samo da nisam džaba došao na. A on kupio za 30. Ti nisi prodavcu, kupcu dužan polagati račune. Ovo je cijena 60, hoćeš, nećeš, ima i drugi koji prodaju, boj. Nisam dužan polagati račun koliko si ti platio, ni to mora znati. Niti treba da zna, najbolje da ne zna. To je mirnije i za tebe i za njega. I bolje. Međutim, da čovjek dođe lažno, kaže da bi nešto prodao, poslije ikindije namaza. Zašto poslije ikindije? Aha, zbog vrijednosti ikindije namaza,
i hadisa koji stavljaju u tom pogledu. I kaže još čovjek koji bude imao višak vode, tako, pa ga ne bude dao putnik namjerniku, i isto čovjek koji da prisegu imamu, predvodnik muslimana, ali da ovu prisegu samo radi dunjaluka, očekuje nekako korista, ne očekuje, znači, da mu se pokori zato što mu je to dužnost. Pa, kažu, Allah neće sa njima razgovarati nikako na sudnjem danu. A jedan je od njih koji, znači, zakletva na posebnom šta? Mjestu. Vremenu. Posebnom vremenu. Isto tako, zakletva biva posebno teška, mogli bi zaključiti iz hadisa kod muslima, da su dvojica su ljudi došli, imali su međusobnu razmjericu. Gdje su Vajla ibn Huđr? Kaže, Vajla ibn Huđr došao s dvojica, imali su razmjericu oko zemlje, pa je jedan ustao da se zakune. Pa je, kaže, ustao da se zakune. Znači da se zakune, a on šta? Stajaćem položaj. Se zakune. Da se zakune. Pa je rekao poslanik, kaže, ko, kaže, uzme, kaže, od svoga brata, jeli od njegove zemlje nešto nepravedno, kaže, srešće Allah, Allah ljut na njega. Srdit. Uzmi nešto, malo mu, je li tako, malo mu, samo ogramu, ogradu mu, samo mu malo tisneš mu je. Pobjegla ona prilikom tamo betoniranja, pobjeglo malo, pobjeglo metar. Slučajno u tvoju zemlju, je li tako? I čovjek sretne Allaha, svake godine obavio hadž, svake godine u itikafu boravio, bio uzor u imanu i sretne gospodara, Allah srdit na njega. Zbog koga? Zbog pedlja. Ma ljudi zbog 20 cm zemlje su na sudu 30 godina, ne možeš riješiti parnice. Proda čovjek tu zemlju koju da je ostavio, da je nikad nije koristio, niti mu treba, niti će tu nešto biti, niti nego samo inat. Inati se u nešto i hoće on u tuđu zemlju da on pokaže kako on, jeli, moćan da on nekome nešto, da prisvoji nečiju imovinu i tako da. To je zločin. Pa je zakletva nije jednostavna. A ovdje je treba ponoviti 50 puta. Znači, toliko ljudi i da su oni, da svi to garantuju, znači da je neko ubio nekoga. E ovdje kažu, to je bilo prije objavljenja Kasame, pa je onda pitao ko. I u ovom slučaju dolazi ko? Kasama, nađen je ubijen, kažu, ubijen je. E doista sad vi koji kažete da ga je ubio čovjek našeg plana, vas 50 sekunde da ga je ubio. Kažu, to je bilo, znači, prije. Ako je u njihovom vremenu bila taj propis bio aktuelan u šerijetu Musa alejhiselam, to bi moglo svakako poslužiti kao dokaz. Jel ovo, braćo, kasama se ta sva veže za karaim. A karaim, to su popratni dokazi, to su indicije, to su činjenice, to su naznake. Nije jasan dokaz 100%, nego nečim se može zaključiti. I to koriste najviše kadije. To je kod kadija osnovni argument. Ovo što se radi, ova, ne znam, ispitivanja, kriminalističke obrade, to je sve vezano za to. Koliko je čovjek, koliko je pronicljiv da čovjeka koga ispitiva, da ga dovede, da ovaj kaže, jeste, to je to. Da mora priznati. I u tome su, znači, bile posebno vješta kadije, kao kadija Jas ibn Muavije, al-Muzani, veliki kadija koji je bio iz generacije tabiina. On je 122. hidžreske godine. On njemu se navodi, znači, da bi jednostavno rješavao parnice koje je imao, jer imao je tu pronicljivost. Ulazi čovjek u džamiju, on ga pogleda, kaže, ovaj čovjek je došao iz Vasita, stranac je ovdje, nije ovdje nikad bio, kaže, on je učitelj, uči djecu i kaže, on traži odbjeglog roba. Tako spominje imam Ibn Kesir u svome dijelu Al-Bidaje u Nihaje, devetom tomu, i spominje ovo, u predaju spominje imam Ibn Kajmu sve u svome dijelu At-Turukul Hukmije. Spominje ovu priču. Ima jedno dijelo koje je štampano u dva toma. Vezano za kadiluk. Pa spominje ovu priču. Ušao je, kaže, dobro, kaže, kako znaš da je stranac? Kaže, ušao je, kaže, i okreće se lijevo desno. Kad ulazi, okreće se. Čovjek živi u svom mjestu, ti ulaziš, ti ideš pravo kroz pijacu, kroz dućan, izlaziš, nema kuda da se okrećeš, sve ti je poznato, znaš kud ideš, da nisam šta promašio, da nisam kud prošao, da stoji ko, ne gleda me. Kaže, tako sam znao da je stranac. Znao sam, kaže, da je iz Vasita, a Vasit je mjesto koje je između Kufe i Basre. Vasit je osad nešto što je na sredini. Srednja zemlja, zato što je bila između čega?
Kufe i Basra između ta dva velika centra u to vrijeme, pa je zato razvarao Vasit. I imate akidu od Ibn Temije, ali Vasit i je, jel tako? Zato što je došao čovjek iz Vasita i tražio od Ibn Temije da mu napiše akidu. Pa on sjeo posle Kindije, napisao, do Akšava napisao mu akidu, koju je, jel tako, koja je danas, uči se, jel tako, izučava se, akide Ahlus Sunnetu od džemata. Kaže, znao sam, kada vidio sam, kaže, na njegovoj odjeći, kaže, dole, kaže, da ima blata, kaže, crvenkasto, kaže, takvog nema nego u Vasitu. Dobro, kaže, a kako si znao da je on učitelj djece? Kaže, prolazi pored djece i selamija, prolazi pored velike i ništa. On je, jel tako, živi kao dijete, jer čovjek koji je puno sa djecom, uči djecu. U Britaniji, ako učiš djecu, ne znam, određeni broj godina u školi, ne možeš se dočiti u sudnici. Jer, tako, ti si, spustio se deređu. Čovjek, jel tako, on živi sa djecom. On mora, da bi prišao djeci, on mora spustiti šta na taj nivo, ne može gore negdje sa, posmatrati sa balkona, nego mora sići dole. I kad dobro, a kako znao da traži odbjeglo roba, kaže, kad prođe pored ljudi koji su ono lijepo obučeni, ugledni, vidi, kaže, ne gleda u nje, a kaže, dok prolazi pored ljudi koji su onako niži taj sloj, kaže, razgleda, gleda. Kaže, znao sam kad je da traži roba. Znači, čovjek je bio, dok pogleda, kaže mu jedan, kaže, znaš šta je kad je, kaže, ti ste u redu. Ti si dobar, sve ti je u redu, ali kaže, jedna stvar nije dobra. Kaže, koja? Kaže, zato koje što brzo odgovaraš, dok te nešto upita, ti odmah imaš odgovor. Kaže, njemu, dobro, kaže, koliko prsta vidiš? Kaže, pet. Kaže, što si odmah odgovorio? Kaže, zato što znam koliko sam vidio, vidi. Kaže, znam odgovor. Pa kaže, tako i ja znam odgovor. Ja ne trebam ja sam razmišljati, ja odmah znam dok me upitaš. Jel, znam ti odgovoriti. Pa je, kad ja, kaže, nije me niko pobjedio u kadiluku. Prilikom kadiluka, kaže, nije me niko navukao na led, što ne kažemo, na tanak led, osim, kaže, jednog čovjeka. Kaže, došao je, kaže, da svjedoči po pitanju, rekao je da taj vrt, da pripada jednom drugom čovjeku, a nije tom aktuelnom vlasniku, za koji kaže za sebe da je vlasnik. Kaže, dobro, devi, kaže, opiši vrt, kaže, koliki je, on mu rekao kolika je površina vrta, tako. A kaže, koliko palmi ima u vrtu? Kaže, on gleda u mene. Znači, pa što dokaza to što pričaš? Kad ja postavim nezgodno pitanje, koliko... Kaže, imam dobro, kad ja ti, kaže, koliko, kaže, dugo sudiš već, kaže, u ovoj sudnici ovdje? Kaže, sudim već toliko i toliko, dugi niz godina. Kaže, koliko greda od palmini oni balvana ima gore iznad tebe? Pa kaže, ne znam. Pa kaže, tako ne znam nije. Ti sjediš svaki dan tu, iznad tebe gore njima i 15 poredan i svaki dan možeš i vidjeti i probrojati, ja trebam ući u vrt i brojati. Pa sam, kaže, rekao u redu, kaže, u pravo si, kaže, pa sam presudio. Kao on me, kaže, on je samo uspio prevariti. Nije niko, kaže, nije prevariti, nego uspio me, znači, pobijediti dokazom, argumentom. Jer taj firaset, ta pronicljivost nije produkt da ti sjedneš i naučiš. Ko hikmet? Hikmet se ne može naučiti. Mudrost nema predmeta mudrost. Mudrost se ne može naučiti. Mudrost je produkt onoga što imaš u srcu i koliko ti Allah da i otvori u tom pogledu da ti možeš šta? Imati mudrost. A to ne možeš sjesti. Učio sam mudrost, 8 godina sam sjedio pri šejhu, učio mudrost. Ti možeš učiti mudrost, ti je hiljade različite, stotine hiljada različite situacija, kako će čovjek postupiti, šta će da bude korist veća od čega. Oštete. Tako je znači i ovo. I zato je kada je rekao, rečeno je, kad i jasu, Lumavi, Muzanio, kaže mu se, rečeno mu je, jednom čovjek, gdje me kada je pouči, kaže, pouči me, kadiluk. Kaže, pouči me, kaže, to mi se ne može čovjek poučiti. Jer, kaže, kadiluk je vezan za fehm, za razumijevanje. Kaže, ti reci, pouči me znanju. Ja ti to me mogu poučiti. Ali da ti procjeniš ko je u pravu, ko nije u pravu, da ispitaš, da dovedeš jednu i drugu stranu, pa da ih... to nije, to je više, to je dar od uzvišenog Allaha. Kad je to spomenuo Ibnul Kajim u svome dijelu Turkul Hukmije, o dijelu o kome govorimo, kaže, i ovo je, kaže, suština svega. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže, o Davude, o Sulejmane, iz Jahkumani fil Hars, iz nefešet fihi ganemul qavmi u kunnali hukmihim šahidin, fe fehemnaha Sulejman. Fe fehemnaha fehm. Razumijevanje. Razišli se Davud, a.s. i njegov sin Sulejman po pitanju jednog događaja koji je bio. Jedan presudio na jedan način, drugi presudio na drugi način. Kaže uzvišeni Allah, pa smo dali fehm, razumijevanje kome? Fehm naha Sulejman.
وَكُلَّنْ آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا. A jednom smo drugom pravo dali, dali smo hukm, suđenje, i dali smo mu znanje. Znanje imaju, ali je u ovome slučaju fehmi, razumijevanje, bio, bliži je bio ko? Sulejman alejhis salam od svoga oca Davud. I onda kada je spomenuo, Ibn Kajim je spomenuo, onda spomenuo je Kadiju Jasa i Kadiju Šurejha, i kaže, ova dvojica, kaže, ljudi su, kaže, posebni bili, kaže, razliku po pitanju kadilu, kod razliku mnogih drugih kadija i, kaže, vladara, koji su, kaže, mnoga ljudska prava uništili i osporili prava ljudi, kaže, zbog toga što nisu imali ovaj firaset i nisu mogli, jel tako, prodijeti u suštinu problema i da onda, jeli, da presude. Tako je bio kadija i ja, sahimahullahu ta'ala. Došao mu je čovjek, kaže, jel dozvoljen nebiz? Nebiz je nešto što nas, kada ostaje, znači datove, pa to pređe, kod nas se koristi nešto se kao mož se tako pravi na takav način, ali nebiz je ispravno da je to opojno piće, da je zabranjeno. To nije dozvoljeno piti. Kaže ovaj njemu, jeste, kaže, haram. A kaže, reci mi, kaže, molim te, kaže, jesu li datule haram? Kaže, nisu. Je li, kaže, voda? Ili voda haram? Kaže, nije. Je li, kaže, meksur haram? Meksur je nešto što se dodaje u vodu i datule kad su zajedno, da bi se to toga napravilo, ja ne znam šta je. Nije mi poznato, znači, ovaj, da nisam nigdje našao nekako objašnjenje šta znači to, ta riječ. Dodaje se nešto, znači, da bi se taj proces odvijao. Je li haram? Kaže, nije. Pa kako, kaže, može biti haram kad se to troje spoji? Tri halala spojio i bila haram. Kako to? Kaj njemu kad je dobro, kaže. Evo vidiš, kaže, uzeo šaku. Prašine pustinske. Kaže, kad bi ja tebe ovo sad bacio na glavu, kaže, bi to dovoljalo? Kaže, ne bi, to je prašine. Kaže, vidiš, ovdje vodu imam, kaže, kad ti vodu sasu na glavu ću dovoljati? Neće, godi, naprotiv. Kaže, šta misliš, kaže, ja pomiješam, kaže, u prašinu, kaže, u vodu, i kaže, ostavim to da to ostaje, da se ne osuši, pa te onda kada je po glavi sa tim udarim. Hoće li te dovoljati? Kaže, ubit će me, e, kaže, tako i ovo ubiju. I ovo si pomiješao tri komponente, stale malo, odstojale i onda postale šta? Drugačije nego što su bile. Pa tako se kadija kotarisao njegovog šta? Njegovog pitanja. U svakom slučaju, znači, ovi dokazi koji se koriste, oni imaju jako, ne može se suditi, braćo, na osnovi indicija. Naznaka. Indicije i naznake ne mogu biti dokaz. Pa je neispravno te indicije potpuno isključiti iz svega što se desilo, a neispravno ih je uzeti kao šta? Kao argumenti na osnovni sud. Nego one, znači, mogu te lahko dovesti do čega? Do ključnog dokaza. To je, znači, propisi hukm ovih naznaka ili indicija, ili činjenica, ili popratnih dokaza. Jer ako čovjek ima jasan dokaz, došao neko, potvrdio, jel tako kažu, Arapi kažu, ali terafu se idu ledile, priznanje je poglavar dokaza. Čovjek dođe i prizna nešto. I zato kad traže od onoga koji je učinio zločin, kažu nam, haj opiši kako si činio. I on opisuje, bio sam tako, došli smo tu, izvukli smo ga iz auta. Kako ste ga izvukli iz auta? E! Za ruku, vrnu ruke, postavili na zemlju, udarali ga lijevo. Opiši, i kad on opiše zločin, onda je više gotovo. On ne može nakon toga reći, ja sam bio tu, ja sam bio pod emocijama, bio ispričao nam prič koja traje 40 minuta, a sve pod emocijama. I u detalje ulazio kako si nešto uradio, onda nakon toga pa se ispita, jer čovjek kada kaže šta je uradio i to podrobno pojasni nakon toga je šta. Ne znam, ili to tako u ovim današnjim. Ako studira možda pravo, možda nešto o tome učio ili zna, uglavnom, ovaj čovjek kada prizna nešto i opiše ono što je uradio, tada više ne treba nikakvi ovi popratni dokazi. Tada je završeno, ali tako? Dobro. Neki su učili, kažu, je tehizuna huzuva. Zar on nas uzima? Zar se ismijava sa nama? Zar šegu i šalu sa njama zbija? Kakva je razlika između toga i ovoga? Zar šegu sa nama zbijaš? Razlika da uzma njih u tom drugom slučaju kada su oni, kada su nepriti. Za sallak. Kada narod čitav da su oni nepriti. Ja ću ponoviti još jedan put.
Kaže, etetehiduna huzuva, zar nas uzimaš o Musa za šegu, da li se šegu i šalu sa nama zbijaš o Musa? A po drugom učenju kaže se, zar on sa nama šegu i šalu zbija? Gdje je razlika? Za leđa vam govore. Znači, oni su kazali jedni drugima, kazali, zar on šegu sa nama zbija? Kad se odvojili? Pa je to za nijansu šta? Bolje. Ne bolje, lošije, ne lošije, nego, znači, nije, jer kada kaže to u oči poslaniku, tada još gore. Znači, bar je imao, bar malo stida imao, pa neće u oči, nego mu iza leđa to kaže. Da tako, neće ukazati. Pa je tu, znači, razlika u učenju, protivno, znači, oni su to kazali, onda jedni šta? Jedni drugima su rekli te riječi. Kaže, auzu billahi nekune minel džahilin, Allah se utičem da budem od džahila, od neznalica. Uzvišeni Allah je zabranio samo pohvalu. U Kur'anu. Wala tuzekku anfusakum. Nemojte sebe hvaliti. Musa alejhi selam kaže, ja nisam od džahila. Je li to pohvala? To ne ulazi, braće, u zabranjeni vid pohvale. Da tebi neko kaže, musliman kaže, jesi glup, jesi lud, kaže, nisam ja glup. Nijekom slučaju nisam glup. To nije pohvala, samo pohvala. To je negiranje lošeg svojstva. I to ne ulazi u poglavlje ili u oblast čega. Samo po. Da ti neko kaže ili kaže nekome, jesi glup, kaže neka, ja sam izrazito pametan čovjek. To je već samo pohvala. To je drugo. Jer u redu. Pa je negacija lošeg svojstva jedno, a pripisivanje sebi dobrog šta? To je ono što je čovjek zabranjen, što čovjek ne bi trebao, znači, ne bi trebao činiti. Pa svako ko se ismijava sa vjerom, on je džahil. Ima pri sebi ovaj džehl koga je imao na bilo koji način da se ismijava sa vjerom ili vjerskim propisima i tako dalje, kao što su činili, znači, Benu, kao što su činili Benu Israil. I ovo ukazuje koliko su oni, znači, imali pokvarena srca i ovaj, kako je njihovo ubjeđenje bilo dok su mogli svojom poslaniku, znači, kazati takve riječi. Jer kad bi nekao rekao ovaj poslanik se ismijavao Muhammed a.s. jazen billahi ta'ala sa ashabima, pa im naredio da tako uradi i smijavaju sa njima, to je bilo nevjerstvo. Takav više čovjek nije, izlazi odmah iz okvira islama. Da dođe i da kaže da se poslanik ismijava sa ljudima, da bi ne, naređuje im nešto, da bi se cirkuzi sa njima. Da. Poslanici su najbolji ljudi koji mogu biti najozbiljniji i ne postoji poslanika da nije prenio, znači ono, a slučajno ako bi nešto bilo u toj objavi da treba popraviti, blago nešto ispraviti, dopuniti, onda dođe objava da to popravi to što je bilo od propusta, a poslanici nikada nisu, znači, činili nego ono što im uzvišeni Allah naredi, lijale men kadeblegu risalati rabbihim. Svi do jednog da su prenijeli poslanice gospodara svoga, znači ono što im je naređivao. Pa je, pogledajte, znači, primjer ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Bilo je među njima nekoga od koji su bili znači pustinjaci. To su bili pojedinci koji su nekada kazali, kao kada je bila podjela datog plena na Huneinu. Pa kaže jedan od njih, kaže, nakon toga je rekao jedan od njih, kaže, u drugoj slučaju, kaže, jed li ja Muhammed? Kaže, budi pravedan on Muhammed. Ovom podjelom se nije htjelo Allahovo lice. To su bili pojedinci koji su naišli, znači, od pustinjaka koji su došli, koji, jeli, ljudi po svojoj prirodi su bili takvi. Međutim, sami poslanika, sa osam, razlikuju od onoga, jeli, kako je izgledao Benu Israil. Pa je naređeno im, znači, da zakolju kravu, nisu se pokorili tu odmah, nego kažu Musa, znači, upotrebili su najteže izraze, kažu, zar se ti to sa nama, da ti to sa nama ismijavaš. Naravno, ismijavanje, braćo, je jedno, a šala je drugo. A dozvoljeno čovjek da se šali. Poslanik sam samo šalio. A ismijavanje, znači, ono što je zabranjeno, kada je došao jedan čovjek, jednom kadiji koji se zove Ubejdullah ibn Hasan, u Kufi koji je bio. Pa se kad ja šalio sa njim, kaže njemu kad ja, a de mi reci, kaže, ovaj, ta tvoja, kaže, odjeća koju imaš na sebi, je li, kaže, ona od
ovaj, je li ta vuna od, od ovce ili od brava? A on gleda u njega, pa kaže, kad je, kaže, nemoj, kaže, biti od džahila. A što, kaže, od džahila? Gdje, kaže, ima džahil, kaže, u šali. Kaže, uzvičenje, pa mu je citirao ovaj ajet. Pa kad je sokrenuo, kaže, onaj ko ne pravi razliku između šale i džahla i smijavanja sa vjerom, kaže, ne treba za njim plaho razgovarati. Pa je jedno znači da čovjek se ismijava sa vjerskim propisima, znači što je došlo, a jedno je znači šala koja ima među ljudima, koja znači u kojoj nema laži, sveč o tome, nije problematična, znači takva vrsta šala. Pa je ovdje bilo šta? Da je došao čovjek, ubio svoga koga? Amidžu. Jel mu Amidža? Ubio Amidžu. Ovo je došlo od Abide Eselmanija. Abide Eselmanija je učenik Ibn Mesuda. On je tabin. To je došlo kod njega i Ibn Hatim Razi je zabilježio u svome tefsiru ovo povod ovoga šta je bilo, šta se desilo. Da je to bio njegov šta? Amidža, pa da je on čekao, je li tako, nasljedstvo. A onaj ko nekoga ubije u našem šerijatu, da bi došao do nasljedstva, ne dobija ništa. Babo mu nešto, babo poživio, babo dugo, nikad babo neće. Ko mladić? Bolje od njega. I on šta bi, i on napravi on babi nešto. Čak kad bi ga ubio nenamjerno, greškom, opet nema nasljeđivanja. Ni greškom kad ga ubije. Pa dobro, greška se može desiti. Ali greška se njemu desila. A onda će svako nakon toga, gdje god sin ubije babu, bit će pa greškom. Sad će biti greška. Da mani greškom da si ga, nećeš ga naslijediti. Dok si mu ubici. Iako to ima razilaženje među učenjacima, nema znači naslađivanja. Pa je došao, zabilježio je imam Ibn Hatim al-Razi u svome tefsiru. Od Abide Selmanija, salance prenosilaca. Inače, Ibn Kesir, od odlika tefsira Ibn Kesira je što spominje predaje salancem prenosilaca. A lanci prenosilaca su vrijedni koliko i predaje. Predaja bez lanca prenosilaca ti je kao riba na koja hoće da preživi na suhom. Samo je pusti minutu i to je to. E tako ti je hadis bez lanca prenosilaca ništa ne vrijedi. Pa Ibn Kesir prenosio šta? Lance prenosilaca. I najviše što nam je prenio puno lanaca prenosilaca je od tefsira Ibn Merdevoja. A tefsir Ibn Merdevoja je izgubljen. Nema ga nikako. Kao što je izgubljen tefsir Ebu Šejha i kao što je izgubljen tefsir Ibn Munzira i drugi tefsiri, neki se čuvaju u Njemačkoj danas, kao manuskript. Nemamo do njih dostupa, priči ne može nikako. A da i dobijemo, da i naša ulema dobije, to bi bio hladni plijen. Najljepši koji može biti. Međutim, ti tefsiri su izgubljeni, nema ih. Imam Sujutija napisao dva tefsira. Napisao je tefsir Turđumanul Kur'an, koji je bio sa lancima prenosilaca. Pa ga je skratio i drugi naslovio taj tefsir, skratio ovaj, izbacio lance i nazvao ga Edurul Mensur. Štampan u 6 tomova velikih, se predaje od poslanika, salosreme, ashaba i tako dalje. Pa je ovaj prvi izgubljen. Sa lancima je izgubljen, nema, nigdje se ne spominje više. A imamo ovaj drugi štampan je čitav. Pa da imamo onaj prvi što je izgubljen, da živim bio do ovoga drugog. Jer ovaj drugi je samo skraćena verzija prvog, jer su izbačeni šta? Lanac prvo. A lanac kad odvojiš od ispredaje, to je samo da se spomene i tu si nikakve posebne mora, znači biti toj predaji, mora biti lanac, da je to neko od ashaba rekao, tabina, da je tako potefsirio. Pa su ti mnogi tefsiri, znači oni su izgubljeni, nema ih. Pa zato kada nam prenese neko, iako imamo i tefsire sa lancima, Ibn Džerir Taber ima tefsir sa lancem prenosilaca. Ibn Abi Hatim al-Razi, njegov tefsir što štampan u 12 tomova, on je sa lancem prenosilaca. Imam Nesai ima svoj tefsir u 2 toma sa lancem. Abdurrezak ima svoj tefsir sa lancem prenosilaca štampan u 3 toma. Znači imaju tefsiri sa lancima prenosilaca. Međutim, veliki broj ti tefsira izgubi. Koji imaju pri sebi, znači, lance. Pa ovako kada je neko od učenjaka, kada je prenio lance, znači to je velika korist, znači, za onoga ko se bavi sa hadisom i ko se bavi sa lancima, da može potvrditi da li je neko od njih kazao, jeli, određeni komentar na Kur'an, pa je između njih kazao, Abide Selmanije, kazao šta se je desilo u ovoj priči kod Benu Israila,
I zbog čega je, znači, ovaj čovjek ubijen i zbog čega je, znači, naređeno da... Šta? Da zakolju kravu. Naređeno im da zakolju kravu i zbog toga je, znači, zbog tog događaja ova sura dobila naziv. Što ukazuje definitivno, znači, na veliku vrijednost i pouku koju čovjek može, znači, uzeti iz ovoga događaja. Dobro, mi ćemo inšallah htjela nastaviti sa ovom pričom. Gledat ćemo da možda puno ne detaljišemo, pošto je bitan cilj da znamo, znači, suštinu šta je bilo, šta se desilo. Znači, nakon toga njihova određena pitanja koja slijedila nakon toga, to nam je najbitnije, pa ćemo inšallah htjela o tome gledati, to završimo možda u narednom predavanju ili eventualno u naredna dva predavanja, da ćemo biti gotovi sa ovom pričom, biznila i tako. الله تعالى صلى الله عليه محمد وعلى آله وصحبه الله